Zakon je premijer povukao iz parlamentarne procedure. Ići će kasnije u redovnu proceduru s tim da će se uključiti sva predstavnici svih boračkih udruženja u pravljenje novog prijedloga. Eto mi to. Pokušat ćemo donijeti jedan zakon koji će objediniti najmanje 10 zakona, poništiti one ostale i da napravimo puno više reda u boračkoj populaciji. Da se uvedu ovi koji traže, da se uvedu u pravo i policija i ovi ostali 4-5 kategorija. I kad se napravi jedan red, onda uključujući i sve druge strukture koji su na budžetu Federacije Bosne i Hercegovine, donijeti određene limite i donijeti određene zakone uštedama i na taj način svi podjednako, manje više, da najmanju ruku svi podnesemo teret ove teške sada situacije. Mi ne bježimo od toga. Mislim da je to isforsirano, da aranžman MMF-a ne zavisi od ovog zakona. MMF traži samo da se budžetska potrošnja skreše u normalne planirane okvire, da ne dođe do prebijanja budžetske potrošnje. MMF ne zanima po kojem će zakonu ko penzionisati. To je unutrašnja stvar svake vlade.